Od svih klubova sa područja Aleksinačkog fudbalskog saveza u jesenjoj polusezoni najbolji utisak je ostavila ekipa Moravice i Subotinca. U veoma jakoj zoni istok sa samo jednim porazom zauzimaju drugo mesto. 13 kola smo bili prvi, znači bez poraza, imali smo 9 pobjede i 4 nerešene, s tim što smo prošle nedelje izgubili znači, na gostovanju u Svrljigu. Mislimo da je to bilo režirano da ne bi bili jesenji prvaci, pošto smo sa današnjom pobedom samo bod zaostajemo za prvoplasirane ekipe Pertanj iz Boljevca. Imamo dobar igrača, dobar kadar igrača, znači tu imamo prvoligaških igrača Milunovića, Trajkovića, Kostića, Spalevića, Arsića i to su ima ih par igrača internacionalaca, tako da smo se nadali prvo mesto u jesenjem delu, ali mi ne odustajemo. Klub koji sljedeće godine slavi 70 godina postojanja nada se ulasku u Srpsku ligu. Konkurencija već je se pokazala u prvom delu takmičenja, to je Hajduk Veljko iz Negotina i Rtanj iz Boljevca. Znači te dve ekipe i naša treća ekipa su vrlo dobre ekipe i tu smo i sa bodovima blizu i bod dva samo jedan za drugom zastoje. U proleću imamo znači, još 4 do 5 igrača da se pojačamo i da se nadamo se da ulasku u Srpsku ligu. Istovremeno u Nišavskoj okružnoj ligi proteklog vikenda je u Aleksinačkom derbiju odlučen prvak jesenjeg dela. U duelu Morave iz Žitkovca i Rudara uspešniji su bili gosti iz Aleksinačkih Rudnika, koji su time obezbedili jesenju titulu. Sad smo krenuli od nule, imali smo dosta dugovanja preko 2 miliona, isplatili smo to sve i sad krećemo od nule sa jednim mladim perspektivnim timom koji smo izveli iz naše omladinske škole. Naš tim ima prosek godina tu između 19 i 20, izuzev dva starija igrača koji su nam i treneri, to su Zemljak, kapiten ekipe Zemljak Aleksandar i Belić Miloš. Iako su svojevremeno igrali i u drugoj saveznoj ligi, u Rudaru nisu opterećeni ulaskom u viši rang, već kako ističu, namera im je da stabilizuju tim. Nismo toliko baš sad, da kažem da ne želimo da upadnemo, ako se ukaže prilika želimo, ali stvaramo tim znači, na duže staze, znači računam sledeća godina, a ona tamo, znači za jedno dve godine da će ovaj tim da stasa u pravu ekipu koja čak može da konkuriše i za Srpsku ligu. Iako su do pred sam kraj jesenjeg dela šampionata bili na vodećoj poziciji, fudbaleri Morave i Žitkovca na pauzu odlaze kao trećeplasirani. Mi smo ovu sezonu krenuli silovito, u prvih 5 kola imali smo 15 boda i razliku 15:1. Pa smo onda ušli u neku krizu rezultatsku iz koje se još do ove utakmice nismo izvukli. Ekipu Morave čine igrači ne samo iz Žitkovca, već i iz okolnih sela, što doprinosi velikoj posećenosti njihovih utakmica. Ne može se samo sa igračima iz Žitkovca, probali smo to prošle godine pa videli smo da to ne ide baš tako lako. Pa smo ove godine doveli igrače sa strane iz okolnih sela i iz samog Aleksinca. Sam Fudbalski savez Aleksinca, pod čijim okriljem igraju i Moravica, Rudar i Morava, postoji već 40 godina i broji 30 fudbalskih klubova iz opština Aleksinac, Ražanj i Svrljig. Opština Aleksinac pomaže dosta klubovima, svi klubovi koji se takmiče u svim ligama su na budžetu opštine, finansiraju se iz budžeta opštine, znači najviše dobijaju klubovi koji se takmiču u zoni Naprak Aleksinac i Moravica Subotinac, ali i ostali klubovi nisu zapostavljeni u finansiranju. Fudbalski savez opštine Aleksinac ima preko 1500 registrovanih igrača, preko 120 aktivnih sudija i instruktora suđenja, oko 100 sportskih radnika koji aktivno učestvuju svakog vikenda u svim takmičenjima i oko 40 trenera koji takođe učestvuju od opštinske lige do srpske i većih liga. Aleksinac dosta ulaže i u mlađe kategorije, gde je po broju prednjače Napredak iz Aleksinca i ženski fudbalski klub Morava i Žitkovca.